Na 28. Međunarodnom sajmu knjige u Banja Luci dodjeljene su sajmske nagrade izdavačkim kućama, čije su izdanja od strane žirija sajma prepoznata kao posebno vrijedna. Nagrada Moštanica dodijeljena je Narodnoj i Univerzitetskoj biblioteci Republike Srpske za knjigu Ranka Risojevića Moje knjige. Nagrada Liplje Baštioniku za knjigu Mirka Vukovića Šipak iz Prebilovaca. Drago mi je da je žiri prepoznao stil Mirkovog pisanja i sve ono što on želi da poruči kroz jedan zaista strašan i monstruozan zločin koji se desio srpskom narodu. Strašne su scene opisane, ali na jedan umjetnički način. Gomionicu je dobio Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva za knjigu Čarobnjak iz Sumrakovca Radisava Milića. Vladika Maksim Vasiljević dobio je nagradu Stuplje za knjigu Junaci i junakinje Dostojevskog. Na moje veliko zadovoljstvo izdvojile su se 4 knjige u toj konkurenciji koje zavređuju da ponesu nagrade koje nose imena naših manastira ovdje u krajini, što na poseban način obavezuje, i bilo je zadovoljstvo jer mi se čini da smo taj posao vrlo lako i jednoglasno i jednostavno donijeli. Vlada Srpske planira da u narednom periodu izdvoji značajna sredstva za podršku ovakvim manifestacijama. Siguran sam da kroz sajmove mi možemo pomoći unaprijediti i dati svoj doprinos da se i ovaj segment, da kažem, kulturnog dešavanja u Republici Srpskoj podigne na veći nivo. Sajmski popusti se tradicionalno očekuju tokom zadnja 2 dana sajma, koji se zatvara 19. septembra.